Predložena sistematizacija koju su u okviru programa restrukturiranja rudnika u federaciji uradili predstavnici elektroprivrede i uprava rudnika koju posluju u njenom koncernu, nema podršku samostalnog sindikata radnika rudnika u federaciji. Predstavnici sindikata jednoglasno su zauzeli stav od kojeg, kako navode, neće odustati. Nije višak radnika, nego nisu u sistematizaciji. Na koji način? Kad njih zbrinu, potpiše se taj akt, onda moramo razgovarati o sistematizacijama. Prema predloženoj sistematizaciji, 2200 radnika u 7 rudnika je višak, odnosno nisu predviđeni u sistematizovanim radnim mjestima. Od ovog broja u Zaničkom rudniku je 370, a u rudniku Mrkog uglja Kakanj čak 500 radnika nije obuhvaćeno novom sistematizacijom. Mi tražimo da se eventualni višak, kod nas u sindikatu ne postoji višak, znači eventualni višak da se zbrine na socijalno prihvatljiv način, ili kao 2003. i 2004. u elektroprivredi Bosne i Hercegovine. Iz federalne vlade ranije su potvrdili da će restrukturiranje pratiti programi socijalnog zbrinjavanja. Međutim, do sada ti programi nisu predstavljeni sindikatima. Dakle, sa krajem godine bi trebali ove faze sve prijeći i onda bi znali od kojih rudnika će u budućnosti u fullu raditi, koji će raditi sa smanjenim kapacitetima, koji neće raditi. Bilo koji od modela zbrinjavanja radnika da se primijeni, a radi se o prekvalifikaciji, dokupu radnog staža radi penzionisanja, te stimulativnim otpremninama, treba će milioni maraka. U Zaničkom rudniku to će biti poseban problem, jer su rudari 10 godina primali neto plaće, zbog čega 38 sada već bivših komorata, koji su u prošloj godini stekli uvjete za penzionisanje, i dalje čeka uplatu doprinosa i konačan odlazak u pošteno zarađenu penziju.